Da se zna. Talasi su Radio Kotora, počinje emisija 032. Ja sam Irena Mačić. Na samom početku dužni smo jedno izvinjenje našim slušaocima i slušateljkama zbog kašnjenja emisije. Međunarodni festival Kotor Art, 22. po redu, održava se od sjutra, dakle 13. jula do 14. avgusta u našem gradu, a kao i svake godine očekuje nas bogat program. Naša današnja gošća je portparolka festivala Sara Lakičević. Najprije dobrodošla na Gradske talase. Hvala lijepo na pozivu. Ja ću na samom početku podsjetiti naše slušaoce i slušateljke da u toku emisije pitanja našoj gošći možete postavljati putem telefona 032 325 842 i 325 843 kao i putem e-maila radiokotor@tikom.me. Kao što sam kazala, Kotor Art počinje s jutra, a održava se uz pokroviteljstvo UNESCO-a, Ministarstva kulture i medija Crne Gore i opštine Kotor, podršku Evropske unije kao i podršku značajnih sponzora i široke mreže partnera iz zemlje i inostranstva. Tradicionalno otvaranje festivala održat će se na Dan državnosti na trgu ispred katedrale Svetog Tripuna, a nastupit će poznati violinista Nemanja Radulović. Kao i svake godine, navikli smo na svečani program i koncert na samom otvaranju. Kaži nam za sami početak u koliko sati otvaranje, šta te večeri očekuje publiku i kako će se sve odvijati. Tako je. Svečano otvaranje 22. ove godine po redu Kotor Art Dom Brankovih dana muzike planiramo za sutra tradicionalno na Dan državnosti Crne Gore na trgu ispred katedrale Svetog Tripuna sa početkom u 21 čas i 30 minuta. Kao što znate, evo ovdje upravo i blizu vašeg studija, tu je ulaz kod hotela Astoria. Karte su u prodaji već duže vrijeme i moram negdje reći vašim slušalcima da jutro smo pustili posljednji kontingent karata, na primjer oko 15-20 karata još ima i da je to. Uglavnom, kada pustimo jedan kontingent karata u roku od sat vremena ili dva sata, one se sve već rasprodaju. Što se tiče samog otvaranja, kao što ste i rekli, ono je zbilja, da kažem, svečano. Sam taj ambijent ispred katedrale Svetog Tripuna mu daje i tu dozu svečanosti, a i program koje svake godine Kotor Art zbilja organizuje na jednom visokom i produkcionom i umjetničkom nivou. Ove godine, kao što ste rekli, violinista Nemanja Radulović sa svojim ansamblom Double Sense nastupa i to promovišući svoj novi album Roots, to jeste Korijeni, i očekuje nas jedna kvalitetna umjetnička muzika, nešto drugačijeg zvuka, budući da ćemo slušati obrade i aranžmane naroda širom svijeta, od balkanskog folklora preko evropskih naroda pa do melodija od onih udaljenijih zemalja poput Kine, Indije i Japana. Ovaj čitav projekat Nemanja Radulovića je se u stvari iznjedrio nakon perioda pandemije izazvane koronavirusom, gdje je po prvi put, da kažem, izašao iz tih klasičnih okvira i negdje ipak prešao u, da kažemo, world music. Eto, ja sam pomenula, značajna je podrška Kotor Artu. Kako ocjenjujete ovoliku podršku značajnih partnera i šta to konkretno govori o samom festivalu? Što se tiče Kotor Arta, negdje sa ponosom ističemo da više od polovine sredstava sami obezbjeđujemo uz podršku prijatelja, partnera i sponzora, znači nevezano za pokroviteljstvo. To je znak, posebno smo negdje ponosni na podršku inostranih partnera, jer to je negdje znak da Kotor Art itekako je
društveno odgovoran, turistički vrlo atraktivan i umjetnički, da kažemo, beskompromisan. Jer to je nešto što se cijeni i naši projekti u inostranstvu su vrlo zapaženi, vrlo detaljni, vrlo dobro, da kažemo, i stručno napisani. Znate da u organizaciji Kotor Arta su uglavnom i umjetnici koji su se doškolovavali upravo samo zbog festivala u njihovim segmentima, da li je to za produkciju, za marketing ili za druge oblasti. Tako da ova podrška partnera i ono što je specifično za Kotor Art, jednom kada steknemo nekog sponzora, prijatelja, partnera festivala, ono staje dugo godina sa nama. Tako je bilo i sa Lušticom Bay, sa Porto Montenegrom. Zbog nekih partnera smo se eto i proširili da naše lokacije i ambijentalne cjeline u kojima održavamo naše događaje organizujemo i nisu samo na području Kotora, nego i širom Boke Kotorske. Imaćemo priliku o tome da pričamo i malo šire tokom emisije. Ja predlažem sada da prođemo kroz segmente ovogodišnjeg Kotor Arta. Razni su programi kao i svake godine. Tu su Dom Brankovi dani muzike, pjaca od filozofa, pjaca od džeza. Da ja ne bih dužila, da čujemo od tebe najprije šta nas očekuje na ovogodišnjem festivalu. Uvijek imamo naše tradicionalne serijale koncerata. Znate da je Kotor Art neko ko je dovodio i umjetnike sa svjetske topa liste i mi uvijek imamo taj naš serijal umjetničke muzike zbog kojeg smo i prepoznati. Međutim, nikada nismo zaboravili ni na mlade stvaraoce, tako da Kotor Art talenti uvijek ostaju kao jedan vrlo popularan serijal naših koncerata, zatim pjaca od džeza, ove godine China Stage također sa ambasadom Kine smo napravili tri koncerta ove godine, to jeste dva koncerta i jedno finale takmičenja međunarodnog koji će se upravo održati u Kotoru. Zatim tu imamo, eto, nakon ovog čitavog perioda i korone, jedne pauze, vraćamo na scenu i popularnu muziku. Ove godine Kotor Cable Car serijal koncerata, od tri koncerata popularne muzike. Nešto detaljnije ćemo u nastavku, evo samo da pobrojimo ove naše serijale. Pjaca od filozofa ove godine vrlo, vrlo značajna sa temom ženskog prava. U Crnoj Gori tri dana ćemo se posvetiti ovoj temi. Zatim pjaca od džeza, kao što smo rekli, naravno imamo i Kotor Artić, to je ona naš program za one najmlađe gdje ćemo izvoditi operu za djecu. Kada su u pitanju Dom Brankovi dani muzike, važan segment je umjetnička muzika. Uz Nemanju Radulovića očekuju nas i pijanistički recitali Ratimira Martinovića i Kemala Gekića, kamerna muzika i tako dalje, koncertom istaknutog predstavnika pijanista svoje generacije Ratimira Martinovića, Kotor Art će obilježiti veliki i značajan jubilej 100 godina od rođenja jednog od najznačajnijih kompozitora simfonijske i klavirske muzike sa ovih prostora, Vasilija Mokranjca. Uz podsjećanje na ovaj program, kaži nam šta nas sve očekuje na Dom Brankovim danima muzike. Što se tiče umjetničke muzike, evo, krenuli smo od otvaranja i Nemanja Radulovića. Odmah nakon otvaranja, znači koje je zakazano za 13. jul, imamo 14. i 15. u Bogorodičinoj crkvi u Prčnju dva vrlo, vrlo značajna koncerta. U pitanju su renomirani italijanski ansambl Mare Nostrum, koji nam, znači, dolazi iz Italije i koji će izvoditi baroknu muziku i pored, da kažem, savremenih instrumenata na kojim smo i navikli, tu su gudački instrumenti, također jedna sopranistkinja, čućemo i teorbu, eto, jedan tradicionalni barokni instrument da upotpuni taj originalni zvuk jednog takvog ansambla. Sljedeći dan imamo zagrebačke soliste. Zagrebački solisti su jedan renomirani ansambl sa ovih prostora, proslavljen i širom Evrope. Oni nastupaju sa maestrom
koncert majstorom, njihovim vođom, a to je violinista Sreten Krstić. Vrlo onako značajna imena. Ove godine se to možemo pohvaliti i solistima, poput Ratimira Martinovića i Kemala Gekića, poput zatim kamerne muzike, a i većih ansambala. Znači ima, da kažem, jedna široka lepeza događaja umjetničke muzike za svakoga po nešto šta voli i kakvom se, da kažem, zvuku raduje. Što se tiče orkestara, znači rekla sam ansambli Mare Nostrum i zagrebački solisti, možemo napomenuti i kamernu muziku. U avgustu će se održati jedan vrlo značajan koncert kamerne muzike pod nazivom Muzika za kraj vremena. To je jedan kvartet Mesijana koji je kompozitor pisao tokom boravka u logoru tokom Drugog svjetskog rata i negdje na jedan vrlo simboličan način želimo skrenuti pažnju i osvijestiti neke trenutke u kojima se nalazimo i dati nadu za bolje sutra, kao što i sam kompozitor pišući tu kompoziciju i istakao. U pitanju su klarinetista, violinistkinja, violončelista i pijanista koji će izvoditi ovaj koncert, i onako negdje interesantno i vrlo simbolično da upravo ova četiri umjetnika potiču iz Crne Gore, Srbije, Ukrajine i Rusije. Na jednom mjestu, kao što znamo, Kotor je uvijek bio grad suživota i tolerancije, i negdje ovako simbolično ih želimo pokazati i naš doprinos takvom miru i takvim idejama. Što se tiče orkestra, ove godine imamo Western Balkan Youth Orchestra, znači orkestar mladih Zapadnog Balkana. U pitanju je naš drugi evropski projekat koji ove godine započinje sa organizacijom i dešavanjima, i čućemo eto muzičare, mlade muzičare Zapadnog Balkana na njihovom prvom koncertu koji će, znači, premijerno biti u Kotoru, a onda ti mladi ljudi nastavljaju svoju turneju po Evropi. Zatim imamo, kao što ste rekli, dva pijanistička recitala ove godine. Ratimir Martinović, naš umjetnički i izvršni direktor Kotor Art Dombrankovih dana muzike, možda i duže od 10 godina nije održao recital u Kotoru, tako da se svi radujemo tom koncertu. Kao što ste rekli, kompletno, znači, veče je posvećeno izuzetnom kompozitoru Vasiliju Mokranjcu, a Kemal Gekić ne samo da će održati svoj solistički koncert, već i majstorsku radionicu. Ona je popunjena, velika je zainteresovanost bila naših mladih pijanista iz zemlje i iz regiona koji dolaze u Kotor samo da bi imali časove sa ovakvim svjetskim renomiranim umjetnikom, tako da ćemo imati i koncert polaznika tih majstorskih radionica, a i solistički koncert Kemala Gekića. 032. Da se zna. Radio Kotor. Ponovo smo u studiju Radio Kotora. Gošća Gradskih talasa i emisije 032 je portparolka Međunarodnog festivala Kotor Art Sara Lakičević. U okviru segmenta Pjaca od filozofa, Međunarodni festival Kotor Art organizuje program pod nazivom Vox Femine od Virgine do Maestre, koji će kroz spoj debatnog i umjetničkog programa u periodu od 24. do 26. jula razmatrati pitanja ženskih prava iz različitih društvenih konteksta i iz više uglova. Šta nas sve očekuje u ovom segmentu festivala? Kako ste prethodno najavili, istaknuta dirigentkinja, pozorišna rediteljka i kompozitorka Karvina Šilec iz Slovenije, dobitnica je ovogodišnje nagrade Darinka Matić-Marović. Nagrada koja obuhvata diplomu i novčanu nagradu bit će uručena u Kotoru 24. jula tokom prve večeri Pjace od filozofa. To su dva pitanja u jednom, ja se izvinjavam, htjela sam prosto da obuhvatimo ovaj segment.
Tako je. Kao što ste rekli, ove godine je to vrlo značajan program na Kotor Ardom Brankovim danima muzike, to jest na Pjaci od filozofa, mi je negdje smatramo našim segmentom i serijalom. Ove godine se bavimo pitanjima ženskih prava, vrlo značajnom temom, posebno na ovim prostorima. Kao što ste rekli, prve večeri Pjaca od filozofa bit će dodijeljena i nagrada. Ove godine je nagradu dobila, znate da je ta nagrada bijenalna, svake druge godine se daje. Prve godine, 2021. dobitnica nagrade je bila Dragana Jovanović. Ona nam se ove godine pridružuje, zajedno sa ženskim horom iz Beograda dolazi. A ove godine je dobitnica nagrade Karmina Šilec, jedna vrsna dirigentkinja i kompozitorka i aktivistkinja, i onako sa nestrpljenjem očekujemo i njen, da kažem, debatni program te noći. Kao što ste rekli, tri noći je Pjaca od filozofa. Darina Regula se naziva prva noć, zatim imamo Crnogorku kao inspiraciju, gdje jedan dio našeg tima u Kotor Artu, koji mi nazivamo istraživač jedinicom, nevjerovatno vrijedni ljudi koji su uspjeli pronaći kompozicije različitih kompozitora po Evropi koje su bile inspirisane upravo Crnogorkama. Mm-hmm. Imamo kompozicije poput inspirisane Jelenom, naravno Savojskom i tako dalje. Prosto to su, to su neke, neki lijepi momenti za koje nismo ni možda bili svjesni da postoje u našoj baštini ili u baštini drugih zemalja, koje su inspirisane našim ženama i stvarateljkama. Što se tiče treće večeri festivala, onako simbolično smo je nazvali Željena. Panel diskusija pod nazivom Željena podstaknuta je kampanjom o zloupotrebi prenatalnih testova i problemu selektivnih abortusa. Znamo da je Crna Gora, nažalost, ali jedna od zemalja i regiona i Europe i svijeta koja je vodeća po selektivnom abortusu. I te noći će nam se pridružiti Maja Rajčević, izvršna direktorka Centra za ženska prava, zatim Amira Fazlagić, ginekolog i genetičar, i Jelena Vukasović, glavna urednica programa u javnoj ustanovi Muzeji Kotor, antifašistkinja i feministkinja, dok će moderatorka biti opet Dragana Jovanović, prva dobitnica nagrade Darinka Matić-Marović. To treće veče je, onako da kažemo, rezervisano za jednu panel diskusiju, za jedan vrlo ozbiljan razgovor o datim temama, a dok će one prethodne noći, gdje sam vam rekla da je tema Crnogorka kao inspiracija, imat ćemo i taj debatni program uz umjetnički program, gdje će Petra Radulović, naša kotoranka sopranistkinja, nastupati, zatim Ljiljana Lišković, također sopranistkinja, Višnja Radosav, mezzosopran, Vladimir Čabak, tenor, i Oleksij Molčanov, pijanista, i oni će upravo izvoditi upravo ove kompozicije jednog češkog kompozitora Jaroslava Vogela i ostali program upravo inspirisane ovim našim Crnogorkama u prošlosti. Vrlo tri interesantne večeri. Da ne bi zamarali naše slušalce i slušateljke nekim detaljima koje vjerovatno mogu i promaći ovako kada sve nabacam, jel tako, na, s obzirom da se radi, jel tako, o mnogo programa, ja ću samo podsjetiti da detaljnije što se tiče satnice i lokacije oni uvijek mogu pronaći kako na vašem sajtu, a tako naravno i na čuti u programu Radio Kotora, i naravno naći informacije na našem portalu. Međunarodni festival Kotor Art, Dom Brankovi dani muzike, ovog ljeta bit će domaćini ne samo muzičkim programima, već i onim van muzičkog sadržaja. U petak 11. augusta publika će imati priliku da prisustvuje scenskom čitanju dramskog teksta Urotnici autora Igora Štiksa i Vladimira Senijevića, nastalog po motivima Krokodilove edicije Zajednička čitaonica. Pored toga, ove godine imat ćemo priliku da prisustvujemo
prisustvujemo izložbi slika Antuna Zbutege, promociji knjige Željka Brguljana, debatama, panelima, bit će izvedena i predstava Ilijada. Tako je, vi ste upravo i sve najavili. Nemam tu puno šta dodati. Na Kotorardom Brankovim danima muzike uvijek jedna široka lepeza događaja i svake godine i imamo nešto što je van muzičkog sadržaja, ali nekako i ta priča koja je van muzičkog sadržaja uvijek je vezana ili za Boku, ili za more, ili za ekologiju. Opet nekim temama se bavimo za koje je Kotorard kao vrlo jedna društveno odgovorna organizacija i tekako blizak, da kažem, sa tim temama. Kao što ste rekli, izložba slika Antuna Zbutege upravo je podstaknuta Bokom, tako da su sve slike inspiracija su more, jedrenjaci, naš Bokokotorski zaliv, također i promocija knjige Željka Brguljana je Meduza, također jedan prvi o jednom brodu istorijskom koji je značajan, gdje se spominju i naši ljudi, naši pomorci, kakvi su bili u Trstu i tako dalje. Vrlo interesantan program. Ono što je jako značajno u ovom, da kažem, van muzičkom segmentu Don Brankovih dana muzike je upravo ova predstava Urotnici. Bolje reći, kao što ste i vi rekli, u stvari scensko čitanje dramskog teksta nego predstava. Ona će se desiti u samostanskom kompleksu Svetog Nikole u Prčnju. To je izuzetno jedan lijep, intiman ambijent. Tu je, vi ste rekli da je dramski tekst napisao Igor Štiks i Vladimir Arsenijević, međutim režije Boris Liješević, a ovaj dramski tekst čitaju Svetozar Cvetković, Isidora Minić, Dejan Dedić i Marko Grabež. Urotnici govore, da kažemo, jednom zlu na našim prostorima koji se i desio. Međutim, sve to, književnost u ovoj predstavi ima ključno mjesto, jer nam je imaginacija danas važnija nego ikad prije, i oni svi zajedno negdje i pozivaju na jednu avanturu ili možda bolje pustolovinu čitanja, otkrivanja, spoznavanja i mišljenja, i tu su naravno pozvani i svi čitatelji, čitateljice, gledatelji da promišljaju i da dišu jedan zajednički jezik. Vrlo će biti interesantna predstava i ovo je jedan iskaz žilavosti, ipak optimizma i čvrstog uvjerenja da će spone na kojima počiva književna republika na evropskom jugu živjeti i dalje. Tokom trajanja Kotorart festivala dešavat će se razne manifestacije u kotorskim mjesnim zajednicama. Mi smo pomenule neke od njih, eto Prčanji, samostan Svetog Nikole i Bogorodičin hram. Negdje je i dugogodišnji plan opštine Kotor bio oživljavanje mjesnih zajednica na način da se održavaju kulturni događaj i manifestacije van gradskog jezgra, i prošli godina imali smo zapravo priliku, kako smo i pomenule tokom razgovora, da pratimo segmente festivala van starog grada. Svakako ćemo se detaljnije u nastavku osvrnuti na to. Da li je to negdje bio i vaš plan da se onako izmjeste neki događaj van gradskog jezgra, da oživimo naše druge lokalitete u Kotoru? Ja moram reći da to naš nije samo bio plan, nego i realizacija. Tako već je dugogodišnja. Krenuli smo sa serijalom Luke umjetnosti. Prvo je bilo to gradsko jezgro u smislu, ali ne samo ovi naši, na primjer, Trg od oružja ili ispred katedrale Svetog Tripuna, već male pjace, pjacete, trgovi. Sve smo onako obasipali umjetnošću i malim sastavima poput trija kvarteta, interesantnom muzikom, i negdje se možemo čak i pohvaliti da imam osjećaj da su upravo Kotorardom Brankovi dani muzike uticali i na ponudu i ugostitelja u starom gradu. Ne znam da se u starom gradu može čuti neka, da ne kažem, nekvalitetna muzika toliko, ali zbilja tokom trajanja festivala čujemo neke obrade ili klasične muzike ili nešto popularnije muzike, džeza, klapskog pjevanja i nešto na što je, da kažem, mediteran
ponosan i održava tu tradiciju i njeguje. Mi smo odavno izašli iz prostora starog grada. Evo jedan interesantan moment, upravo sam ga se sjetila kada smo organizovali jednu izložbu slika posvećenu našem bokokotorskom da kažem podvodnom svijetu. Mm-hmm. Mi smo čak izložbu organizovali u okviru Instituta za biologiju mora u moru. Tako da svaki posjetitelj je imao odijelo koje je morao da obuče, boce sa kiseonikom i da posjeti izložbu koja je bila u tom dijelu podmorja našeg blizu Instituta za biologiju mora. Tako da mi smo odavno izašli iz okvira. To je Prčanj, Perast, Risan, Porto Montenegro, Luštica Bej, a kada smo dobili i nagradu za najbolju manifestaciju u Crnoj Gori, Wild Beauty nagradu, podstaknuti tom nagradom, evo već peta godina organizacioni tim Kotor Arta je osnovao još jedan festival, a to je Wild Beauty Art, gdje na lokacijama na Durmitoru, u Žabljaku, na mnogim jezerima, arheološkim lokalitetima i tako dalje, mi organizujemo koncerte. Tako da itekako smo svjesni da, da to treba širiti i negdje produkciono je to veliki zahvat. Vjerujte, kad radite ovako stvari, shvatate da nije lako prenijeti jedan koncertni klavir iz starog grada Kotora do Luštice ili do nekog možda, do neke možda lokacije koja i nije dobra za taj instrument. Tako da tu su pitanja i produkcije i mnogo veća organizaciona pitanja nego samo ideje, koncepta i želje da se neki koncert desi negdje drugo. Eto, kada smo kod te organizacije, ja bih ovdje napomenula da za događaj u Bogorodičinoj crkvi i samostanskom kompleksu Svetog Nikole na Prčanju organizujete povratni prijevoz solarnim brodom iz Kotora i Dobrote. Da li je prijevoz i ove godine besplatan, kada su polasci, da li su potrebne rezervacije unaprijed i kojim putem da vam se obrate zainteresovani? Tako je, organizovali smo prevoz budući da smo svi svjesni kotorskih gužvi, a opet sa druge strane negdje i kada odete na taj koncert brodićem, negdje doživite i našu Boku i naš Kotor iz jedne drugačije perspektive i taj, pošto je povratni naravno i do Prčanja i nazad prevoz, negdje je to onda kompletan doživljaj i samog koncerta i ambijenta u kojem se koncert održava. Što se tiče ulaznica, tako je, ovo je jako bitno da se iskomunicira sa našom publikom. Preko GigStix mreže se inače kupuju ulaznice za neke od događaja na Kotorardom Brankovim danima muzike i tamo kada odete na njihov sajt da online kupite ulaznicu ili na Tobacco Express kioscima širom Crne Gore, vi morate napomenuti da li je ta ulaznica samo za koncert ili ulaznica uz prevoz. To je nekih simboličnih možda 5 eura više, ali ona se mora napomenuti jer mi naravno kao festival nemamo prava da uzimamo na licu mjesta novac i da znate, znači apsolutno se sve mora obaviti online ili preko Tobacco Express kioska. Za one koji su se sada uključili, podsjetit ću, gošća Gradskih talasa i emisije 032 je Sara Lakičević, portparolka Međunarodnog festivala Kotor Art, a pitanja za našu gošću tokom trajanja emisije možete postavljati putem telefona 032 325 842 i 325 843, kao i putem e-maila radiokotor@tikom.me. Također bih napomenula, festival se
prethodnih godina bavio i obilježavanjem značajnih datuma, tako smo imali priliku da pratimo književne večeri na platou ispred Bogorodičinog hrama posvećeno Danteu Alighieriju i njegovom životu i stvaralaštvu. Zapravo to je bilo multimedijalno veče, a utisci su nakon toga bili veoma pozitivni i što se tiče publike i samih organizatora. Pored toga, bilo je dosta programa na Kotor Artu koji je festival posvetio znamenitim ličnostima. Čuli smo prethodno, tako će biti i ove godine, no ja bih se malo osvrnula na ono što je bilo i prethodnih godina za naše slušalce i slušateljke, da podsjetimo onako i da ih animiramo da dođu i ove godine na festival. Tako je. Kotor Art je uvijek brinuo, da kažem, i o kulturnoj baštini i njegovao je i na jedan poseban način čuvao, ali i stvarao. Uh-huh. Tako da bih se ovdje upravo osvrnula na te značajne godišnjice, gdje smo mi na naš, naravno, umjetnički način, muzički prije svega, jer se i time bavimo, u stvari poručivali nove kompozicije za određene datume. Pa tako imamo, na primjer, 200 godina od rođenja Petra II. Petrovića Njegoša, to smo obilježili novom kompozicijom, zatim 40 godina, nažalost, od razornog zemljotresa koji je pogodio naše sugrađane, zatim tu je 10-godišnjica smrti Don Branka z Butege, čije ime i nosi festival. Tako da za sve bitne događaje iz naše istorije i našeg Kotora i Boke i Crne Gore, mi smo stvarali novu kulturnu baštinu ove godine. Evo upravo da kažem, povežemo to nešto što smo prije radili i ove godine šta se dešava. Kotor Art Domrankove dane muzike upravo završavamo 14. avgusta sa programom Stvaranje nasljeđa, to jest Creating Heritage, gdje ćemo nekoliko kompozicija nastalih upravo u prethodnom periodu na koncertu uživo snimati. Ostaće trajan zvuk i to je jedan projekat koji smo radili u saradnji sa Ministarstvom kulture i medija, da negdje svu ovu našu lijepu priču o stvaranju kulturnog nasljeđa Crne Gore zaokružimo na jedan lijep način. Ja ću samo napomenuti da samo zbog Kotor Art Domrankovih dana muzike Crna Gora posjeduje svog crnogorskog stvaralaštva više od 3 sata savremene klasične muzike. Da, i to je svakako važno napomenuti. Ja ću svakako pustiti malo prostora i kasnije u toku emisije da se malo posvetimo više toj temi. Sada bih se osvrnula na Kotor Art Talente, međunarodni festival Kotor Art, Don Brankovi dani muzike u okviru tradicionalnog serijala Kotor Art Talenti. Organizovao je koncert najboljih učenika škole za osnovno i srednje muzičko obrazovanje Vida Matjan iz Kotora. Kaži nam nešto o saradnji sa muzičkom školom. Zapravo su Kotor Art Talenti bitan dio ovog festivala, kako si ti prije istakla. Nastupali su čak i u programu festivala. Tu su solistički koncerti, zajednički koncerti mladih i forum mladih umjetnika. Šta to sve podrazumijeva? Tako je. Kotor Art Talenti je jedan vrlo značajan segment festivala, gdje, iako su Kotor Art Domrankovi dani muzike popularni zbog dovođenja, da kažemo, umjetnika sa svjetske topa liste, nikada nismo zaboravili na upravo mlade, talentovane ljude iz Crne Gore. Uvijek smo im pružali platformu da se pokažu i da negdje osjete kroz te koncerte i kroz naše gostoprimstvo, da kažem njima, kako bi to možda izgledao njihov budući život ako nastave da se bave upravo u umjetnošću i požele i stvori se mogućnost za nekakvim, da kažem, solističkim životom. Mislim da im je Kotor Art prva stanica u Crnoj Gori gdje dožive i takvu medijsku pažnju i takvu produkciju da negdje mogu da se spreme šta ih to očekuje i kakav je to naš život umjetnika i šta to sve podrazumijeva. Ove godine, kao što ste rekli, već smo organizovali koncert najboljih učenika muzičke škole u Kotoru i to je,
kako da vam objasnim, to je, ne može bez toga. Mi smo svi, mi smo iz Kotora, ja sam đak Kotorske škole, Ratimir Martinović koji je naš umjetnički izvršni direktor festivala, on je bio i direktor Kotorske škole jedno vrijeme i nekako je to svima nama i matična škola i dešavamo se u gradu Kotoru i skroz je prirodno da imamo saradnju sa muzičkom školom u Kotoru. Ove godine smo djeci pružili koncert upravo za svjetski dan, za proslavu svjetskog dana muzike 21. juna, a što se tiče festivala i festivalskog programa, ovo da kažemo od 13. jula do 14. augusta, predstavit će nam se na jednom koncertu i najbolji studenti muzičke akademije sa Cetinja, a ove godine dva mlada umjetnika su dobila priliku i da imaju svoje solističke koncerte. U pitanju su violončelista Sari Šaćiri i violinistkinja Dea Nicaj. Godinama unazad, pa tako i ove godine, ti mladi ljudi koji dobiju priliku za solističkim koncertom su uglavnom ljudi iz Crne Gore koji studiraju u inostranstvu, koji su položili prijemne ispite, neki od njih stipendisti i već dobili neka značajna takmičenja i kod nas i u regionu i negdje se trudimo da mlade ljude i zadržimo u Crnoj Gori, da im pružimo jednu platformu da znaju da i ovdje mislimo na njih. Ono što je vrlo značajno i što izdvaja ovu godinu od prethodnih je upravo, i vi ste napomenuli u vašem pitanju, a to je forum mladih talenata. Ove godine onako specifično po prvi put, osim tog muzičkog izvođenja, dali smo priliku mladim ljudima i da oni diskutuju. Smatramo da je to vrlo značajan program ovogodišnjeg festivala. Desit će se 7. avgusta u kreativnom hubu Kotoru. Eto, kad smo već kod drugih lokacija, apsolutno sve što se renovira, rekonstruiše, mi odmah iskorištavamo to za neki umjetnički performans. 7. avgust, kao što sam rekla, forum mladih umjetnika. O čemu se radi? Mnogi mladi umjetnici, mahom nekadašnji naši Kotor Art talenti, okupit će se i radit će prvo u zatvorenim za javnost grupama. To su mladi ljudi koji uglavnom studiraju u inostranstvu u različitim zemljama. Oni će jedni sa drugim podijeliti njihova iskustva sa studija, sa kulturne scene datih zemalja, a neke od tih zemalja su vrlo, vrlo razvijene zemlje poput Velike Britanije, Njemačke, Austrije i tako dalje. I oni će svoje iskustvo podijeliti kako kulturne scene u datim državama, kako tog odnosa prema umjetnicima, kulturnoj sceni, i negdje će zajedno tog 7. avgusta na onda javnoj debati i diskusiji u stvari iznijeti njihove rezultate. Imat ćemo i moderatorke te noći i negdje mi ovim programom želimo da ih podstaknemo da postanu vrlo aktivni učesnici u kulturnom životu Crne Gore. Znamo da je trenutno od 2023. do 2027. godine Ministarstvo kulture i medija želi da napravi onaj nacrt za razvoj strategiju, tako je, za razvoj kulturne scene u Crnoj Gori, i mi negdje podstičemo mlade ljude da i oni budu aktivni učesnici, da razmišljaju na te teme, i nadamo se da ćemo poslije ovog programa upravo mi ponuditi zajedno sa mladim ljudima upravo neke ideje, brošuru koju ćemo predstaviti ministarstvu sa nekim našim, tj. Njihovim idejama. A ko će bolje znati, jel tako, nego ljudi koji su u temi, da tako kažemo, profesionalci i ljudi iz svoje struke. Ti si pomenula, ja ću podsjetiti, pa da kažemo malo više detalja na sljedeću temu. Dakle, Kotor Art u saradnji sa predstavnicima nove turističke atrakcije Crne Gore, žičarom Kotor Lovćen, organizuje Kotor Cable Car serijal sa nastupima Klape Kambi i sastava Urban N4 i Vlatko Stefanovski trio, počevši od srijede 19. jula. Dakle, i za ljubitelje klapskog pjevanja i nekog, nazovimo, alternativnog rock zvuka, za ljubitelje gitare, rekli bismo za svačiji ukus, a uz panoramski pogled na predivnu Boku Kotorsku.
Tako je. Nemam ništa da dodam pored vaših lijepih riječi za ovaj serijal. Sretni smo što smo ga vratili na scenu Kotorar Dombrankovih dana muzike. Znate da smo u prošlosti imali i onaj prelijepi koncert Gorana Karana sa horom iz Splita koji je bio tribut za Olivera Dragojevića, zatim Tri dive Bisera Veletanlić. Mislim, to su neki lijepi koncerti na Kotor Artu. Nešto popularnije muzike, ali opet u nekakvom originalnom sastavu i konceptu. Pamtimo, na primjer, koncert Sergeja Četkovića koji smo organizovali upravo uz simfonijski orkestar mladih, gdje su bili uključeni i naši učenici muzičke škole Vida Matjan sa novim aranžmanima njegovih pjesama. Tako da uvijek se trudimo da dovedemo opet neku, jako je drugog žanra nego umjetnička muzika, opet neke kvalitetne izvođače u Kotori, kako ljetnja pozornica i zaslužuje kao scena. Kao što ste rekli, 19. jul, Klapa Kambi, veliko interesovanje vlada za koncert Klape Kambi, tako da sve slušaoce pozivam da svoju ulaznicu negdje obezbjede na vrijeme, one su u prodaji za sva tri koncerta preko Gigstix mreže, znači možemo online www.gigstix.me ili širom Crne Gore na Tobacco Express kioscima, u Kotoru je to odmah ispred starog, ispred glavnih vrata starog grada. I tu možete birati online, kada kupujete kartu, možete birati bukvalno i sjedište i red, tako je napravljen sistem. 2. i 3. avgust su datumi za Urban and Four and, i trio Vlatka Stefanovskog i mislimo da će ljetnja pozornica da bude puna kvalitetnog zvuka i dobre energije tih dana. Ti si pomenula China Stage, ja bih također pomenula i značajan dio Kotor Arta, to je pjaca od džeza, možemo li ukratko reći šta nas tu očekuje ove godine? Ove godine je vrlo interesantan program na pjaci od džeza. Znate da negdje već tradicionalno pjacu od džeza smo rezervisali za nedjelju. Ne znam da li je to sebično da nakon naporne sedmice i apsolutno i nakon velikih produkcionih zahvata prije svega za našu ekipu, negdje i mi tu nedjelju smatramo, idemo na pjacu ispred muzeja u Starom gradu, idemo svi da se opustimo uz jazz muziku. Međutim, eto kako smo svi u organizaciji, jel te, i ambiciozni i produkciono i umjetnički ove godine, ne znam da li će to da bude samo jedno opuštanje, s obzirom da vrlo interesantan i bogat program i na pjaci od džeza. Samo da napomenem, eto, za ljubitelje ovakve vrste muzike, neki koncerti će se dešavati i u Starom gradu u Kotoru, a neki ponovljeno i u Luštici Bay, tako da za svakoga ko želi ima i na više lokacija. Nije samo jazz u pitanju, imamo world music, jazz i tu smo vrlo ponosni. Ove godine, znači, Cimbali band dolazi iz Mađarske, grupa 3, jedan cover beogradski band koji svira od roka do džeza, dolazi znači iz Beograda, zatim jedan nekonvencionalni umjetnik, možemo ga tako nazvati, i kompozitor koji izvodi muziku na štajerskoj, to jeste dijetonskoj harmonici, nam dolazi iz Austrije. I za sami kraj pjace od džeza, posljednje nedjelje festivala, imamo i jedan veliki sastav, a to je nacionalni njemački omladinski džez orkestar. To će da bude sjajan koncert i vrlo se veselimo tom nastupu njemačkih mladih umjetnika sa dirigentskom palicom, to jeste pod vojstvom džez saksofoniste Nils Kleina. Negdje želim napomenuti, kao što sam vam rekla, iz različitih zemalja su, znači,
znači orkestar imamo iz Njemačke, Jakoba, umjetnika na Štajerskoj harmonici imamo iz Austrije, cimbali bend je iz Mađarske, China Stage, kao što smo rekli, dva koncerta kineskih umjetnika na Kotor Artu, kao i finale međunarodnog takmičenja će se desiti u Kotoru, to je znači Kina. Želim napomenuti da ovaj kompletan serijal radimo u saradnji sa diplomatskim korom iz Crne Gore, u pitanju su ambasade Njemačke, Austrije, Italije. Italije, da napomenem, onaj koncert Mare Nostrum koji će se već desiti za dva dana u Bogorodičinoj crkvi u Prčnju, tako da imamo vrlo, vrlo dugogodišnju i bogatu saradnju sa ambasadama različitih zemalja u Crnoj Gori i to je vrlo jedan, da kažem, značajan i na ponos svih nas, naravno, saradnja. Iako smo se već dotakle teme, važno je istaći evropske projekte saradnje Kotor Arta, dakle Synergy, jačanje kapaciteta industrije klasične muzike na Zapadnom Balkanu, podsjećanje na 12 novih kompozicija koje nastaju u okviru projekta i svakako vrijedi pomenuti evropski projekat Western Balkans Youth Orchestra, ti ćeš naravno detaljnije. Apsolutno. Synergy je naš četverogodišnji projekat gdje smo mi kao organizacija nosioci ovog projekta, gdje smo okupili najvažnije festivale u regionu i institucije. Upravo to su Ljubljana festival, Centar beogradskih svečanosti, Vox Barok, znači u pitanju su Srbija, Hrvatska, Dubrovačke ljetne igre, znači Slovenija, Hrvatska, Srbija, Kosovo i Albanija. Mi smo ih sve okupili i, kao što ste rekli, upravo 12 novih kompozicija od strane 12 kompozitora iz zemalja bivše Jugoslavije, gdje je svako komponovao kompoziciju ne inspirisanu svojom zemljom i svojim kulturnim nasljeđem, nego upravo svojim susjedom. Negdje opet jedan vrlo interesantan projekat gdje opet šaljemo jedne vrlo simbolične poruke mira i tolerancije na ovim prostorima i naravno nekakav naš upravo doprinos preko umjetnosti i preko muzike koja je za naš, na naravno, najbolji mediji upravo za prenošenje takvih poruka. Ove godine dvije noći smo posvećeni Synergy-u, budući da je ovo jedna velika završnica Synergy-a. Imamo premijerno izvođenje svih 12 kompozicija na Kotor Artom Brankovim danima muzike. U pitanju su 16. i 17. jul, znači eto kroz par dana. Prve noći 6 kompozicija, druge noći 6 kompozicija, a onda nakon ovog premijernog izvođenja svi kompozitori i svi predstavnici različitih festivala kreću na turneju koja će se desiti, znači koncerti će se održati na svim ovim festivalima koji su upravo i naši partneri projekta. Tako da Synergy ove godine se taj projekat uspješno završava, ali negdje kad kažem završava, nije logično, budući da smo stvorili 12 novih kompozicija, što znači da će one zauvijek trajati, imati nekakav svoj put postojanja i svog života. To je što se tiče Synergy-a, a negdje smo u prethodnom razgovoru i rekli Western Balkan Youth Orchestra, to jeste Orkestar mladih Zapadnog Balkana, to je naš drugi evropski projekat. Ovoga puta mi nismo nosioci projekta, nego partneri na projektu i ono što ovaj projekat izdvaja od drugih projekata, želim reći da je zajedno ova dva projekta su vrijedni više od 1,5 milijuna eura i ovaj drugi projekat Western Balkans Play Together, tako nam se naziva koncert, okupili smo muzičare Zapadnog Balkana, oni imaju priliku da idu na turneju po skoro svim zemljama Evrope i to je vrlo korisno za naše mlade umjetnike, ali ono što izdvaja ovaj
projekat od drugih je da nisu samo umjetnici u pitanju, već i novinari. Eto, za vas možda interesantno, uključila se njemačka medijska kuća koja isključivo promoviše kulturnu scenu i oni prate ovaj naš orkestar na svim turnejama i negdje mladi umjetnici imaju taj kompletan doživljaj umjetničkog života, a opet mladi novinari kroz ovaj projekat stiču iskustvo izvještavanja, uživo izvještavanja iz različitih gradova, s različitih ambijenata i zajedno su se udružili sa mladim umjetnicima. Saro, nama je negdje isteklo vrijeme za razgovor, ali ja ću svakako podsjetiti da se informacije o programima festivala mogu pronaći na vašoj internet stranici kotorart.me, kao i na portalu Radio Kotora, radiokotor.info, ali važno je još da te pitam da li se planira postavljanje video i audio sadržaja live streaminga, kao što je to bio slučaj prethodnih godina, što je bilo jako korisno za one koji nisu bili u prilici da uživo prate program. Da li to da očekujemo i ove godine? Ove godine imamo jedan drugačiji moto. Moto čitavog festivala Iskra umjetnosti. I negdje smo nakon upravo tog perioda korone, gdje smo bili vrlo kreativni i održali naš festival, iako se mnogi festivali nisu održavali te dvije godine u Crnoj Gori, mi smo to uspjeli. Međutim, ove godine želimo se vratiti upravo tim korijenima. Zato i kažemo Iskra umjetnosti. To je nešto što nam muzika pruža, ta jedna vremenska kapsula u koju možemo da uđemo tokom koncerta i da na makar trenutak ne mislimo na digitalnu tehnologiju, da sklonimo telefone sa strane, uživamo u koncertu i u datom trenutku. Ne samo da nećemo imati prenose, i istina je, oni su vrlo korisni bili za sve koji nisu mogli da prisustvuju koncertu, ali ovo je negdje skretanje pažnje na život u sadašnjem trenutku i na uživanje u muzici i umjetnosti, tako da ne samo da neće biti prenošenja, već će skoro svi koncerti biti, da kažem, zabranjeno će biti i fotografisanje i snimanje na koncertu. Idemo sad u jednu, neću reći drugu krajnost, ali idemo da se vratimo, pored ovog našeg brzog života i turizma koji trenutno je naravno vrlo aktuelan, posebno na primorju Crne Gore, idemo da makar tih sati po vremena se posvetimo muzici, nama, i da uživamo u datom trenutku. Saro, hvala ti što si izdvojila vrijeme za naše slušateljke i slušaoce. Ekipa Radio Kotora vam želi uspješne festivalske dane. Eto, za sami kraj još jednom pozivamo naše građane i građanke, kao i turiste, jel tako, da dođu na 22. Međunarodni festival Kotorart, Dom Brankovi, Dani muzike. Hvala lijepo na gostovanju i zahvaljujem vam se također što redovno pratite naš festival i izvještavate se događajem. Hvala ti još jednom. Uvaženi slušaoci, gošća Gradskih talasa i emisije 032 bila je Sara Lakičević, portparolka Međunarodnog festivala Kotor Art, uz podsjećanje da je otvaranje festivala sjutra od 21.30 na trgu ispred katedrale Svetog Tripuna i koncert violiniste Nemanje Radulovića i Double Sense. Odjavljujemo današnju emisiju uz veliki pozdrav s Gradskih talasa. Radio Kotor. Da se zna.